Situacija se i dalje ocenjuje kao vanredna kada je u pitanju koronavirus, kako u Subotici, tako i u Severno-Bačkom okrugu. Ipak ohrabrujuća je činjenica da se broj aktivno obolelih u našem gradu smanjuje iz nedelje u nedelju. Trenutno ih je 808, dok je na vrhuncu ovog talasa epidemije sredinom decembra bilo oko 3000. Opadaju brojke i na nivou okruga. Trenutno su 1023 osobe inficirane koronom. Ono što posebno ohrabruje to je da su najzad stigle vakcine. Za sada je to Pfizerova vakcina, takozvana američka, mada da kažem, proizvodi se u Belgiji i produkt je pre svega rada evropskih naučnika. Za sada je imunizacija ovom vakcinom namenjena zdravstvenim radnicima i to onima koji su u takozvanom COVID sistemu, a potom i najstarijim sugrađanima iznad 65 godina koji su smešteni u domovima za stare. Iz prostog razloga jer ovde i postoji mogućnost nastanka epidemije u kolektivima, pa su upravo krenulo od ove vulnerabilne grupe. Vakcinacije će doneti poboljšanje, ali to se neće dogoditi preko noći. I dalje treba da se pridržavamo svih mera, da nosimo maske, često peremo ruke, izbegavamo gužve i držimo fizičku distancu. U narednom periodu očekuje se da će se početi imunizacija i ostalih naših sugrađana, pre svega lica starih od 65 godina koji su smešteni u svojim kućama. Građani Srbije koji žele da se vakcinišu od ponedeljka imaju mogućnost da se prijave preko portala e-uprava. Do sada je na ovaj način interesovanje za vakcinisanje iskazalo više od 100.000 ljudi. Od sutra, kako je najavljeno, biće otvoren kontakt centar i zainteresovani će moći da se prijave i putem telefona. O terminu i mestu vakcinacije građani će biti obaveštovani putem maila ili SMS poruke u zavisnosti od prioriteta imunizacije koji definiše Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. U prethodna 24 sata u COVID respiratornoj ambulanti opšte bolnice Subotica obavljeno je 59 pregleda. Na bolničkom lečenju u COVID delu bolnice zadržano je 12 pacijenata, a na dalje kućno lečenje i izolaciju otpušteno je 10. Trenutno je u COVID delu bolnice hospitalizovano 95 pacijenata. U COVID jedinici intenzivnog lečenja je 7 pacijenata, 6 na mehaničkoj ventilaciji. Prva premijera drame na mađarskom jeziku Narodnog pozorišta u 2021. godini, treća u sezoni, bit će predstava Testosteron, delo savremenog poljskog pisca i scenariste Andreja Saramonovića u režiji Daniela Ambruša Kovača. Reč je o komadu koji je trebalo da bude izveden pre oko godinu dana, međutim, rad na predstavi pratile su brojne nezgode i problemi. Početkom marta je naš reditelj imao jedan nesrećan slučaj, pao je u šaht. Tamo pored naše probne sale, ozbiljno se povredio, bio je operisan, srećom on se oporavio, međutim, taj nepokriven šaht je, nažalost, još uvek tamo u mladosti, mi se nadamo da će taj problem biti konačno saniran, ne bili još neko tamo upao u taj šaht. U avgustu smo trebali da nastavimo ceo proces rada, ali opet nismo to mogli da uradimo, pa smo onda u novembru ponovo počeli i opet smo morali da prekinemo proces i onda imali smo jednu službenu premijeru krajem decembra i ponovo smo trebali da prekinemo proces. Radnja ove komedije odigrava se na jednoj propaloj svadbi gde se muškarci opuste i povremeno izgovaraju stereotipne i pomalo uvredljive reči na račun lepšeg dela društva, objašnjava glumac Arpad Černik. Ipak, to je jedna karikatura, kaže, i nije cilj da se neko uvredi, pa se nada da će publika uživati. Predstava je titlovana, znači čekamo svu publiku koja ne razume ili ne razume u potpunosti mađarski jezik, znači mi smo kvalitetan prevod obezbedili, znači svako ko želi i ko je zainteresovan zbog jezičkih prepreka ne treba da brine, može da prati predstavu. Testosteron će biti premijerno izveden na sceni Jadran u četvrtak 14. januara, a prva repriza je zakazana za dan kasnije. Početak je u 18 časova. Muzika.
Bazeni na Prozivci i u Dudovoj šumi od danas su otvoreni i za rekreativce, saopštilo je javno komunalno preduzeće Stadion. Radno vreme će biti kao i pre zatvaranja krajem novembra, odnosno od ponedeljka do petka od 6 do 7.30 i od 11 do 17 časova, a vikendom od 6 do 7.30 i od 11 do 19 časova. Korisnici bazena moraće da se pridržavaju zdravstvenih mera, a broj kupača je ograničen. Zbog radova na mreži sutra od 9 do 10 časova struje neće biti u ulicama Krivajska između brojeva 1 i 15, Nemirne ravnice brojevi 9, 14, 16 i 18. Od 11 do 12 časova u ulicama Tordanska, Majšanski put između Isidore Sekulić i Segedinske, 4. Crnogorska brigada. Od 9 i 10 do 11 i 10 u Đurđinu u ulicama Jovana Mikića između brojeva 23 i 43, Vladimira Nazora između brojeva 43 i 62, Borisa Kidrića broj 24. 4, Đurđin broj 33, a od 13 do 14 časova u Novom Žedniku u Radojavu Joševića broj 19a i Ilije Lubarde između brojeva 1 i 21. Odbojkaši Spartaka su u 11. kolu Superlige Srbije sinoć na domaćem terenu savladali borac iz Starčeva rezultatom 3:1, po setovima 25-18, 18-25, 25-22 i 25-15. Spartak u 12. kolu u petak 15. januara gostuje ekipi Ribnica u Kraljevu. Zbog epidemioloških mera, a u cilju sprečavanja širenja koronavirusa, brojna sportska takmičenjima, među njima i odbojkaška, i dalje se održavaju bez prisustva publike. Tako će se nastaviti i do daljeg. Sutra nas očekuje hladno i umereno oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar, a pritisak će biti malo ispod normale. Minimalna temperatura -3, a maksimalna do 1 stepen. Hronično obolelim osobama i meteoropatama savjetuje se opreznost usled nepovoljnih biometeoroloških prilika. Naročito izražene tegobe mogu imati astmatičari i cerebrovaskularni bolesnici. Mogući su glavobolja, promenljivo raspoloženje i pospanost. Savjetuje se slojevito odevanje kao i izbjegavanje većih fizičkih napora. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja.